Do kraja sezone u premijer omladinskoj ligi Bosne i Hercegovine konkurencija juniora ostalo još samo jedno kolo. Pitanje prvaka će definitivno biti rješeno u samom finišu, jer u ovom trenutku vodeća Zvijezda 09 ima dva boda prednosti u odnosu na Slobodu. Jedni i drugi su uspjeli u prošlom kolu osvojiti tri boda. Sloboda u gostima, Zvijezda 09 na domaćem terenu. Ukupno je postignuto 19 golova na 5 utakmica, jer jedan susret, onaj između Olimpike i Željezničara, nije igran, dok je duel između Borca i Veleža završio bez golova. U reprizi finala omladinskog kupa Zvijezda 09 se revanširala Zrinskom, ostvarivši na svom terenu važnu, ali i uvjerljivu pobjedu. Domaći sastav je stigao do triumfa 5:1, a pobjednika smo dobili nakon nešto manje od sat vremena igre. Zvijezda je do prvog gola stigla u 29. minuti preko Sretena Miloševića nakon kornera. Gosti su u ovom susretu očito imali problema sa prekidima, što je potvrdio i drugi gol Zvijezde 09 koji je djelo Almina Mustafića. Zvijezda imala solidnu prednost nakon prvog poluvremena, njeni igrači najveći dio posla obavljaju u razmaku od 4 minute drugog poluvremena. Prvo je u 53. minuti gol za 3:0 postigao Jovo Beatović. Na 4:0 povisio je u 57. minuti Aleksa Vidović. Zrinski je za trenutak uspio smanjiti svoj zaostatak preko Ahmeda Škembića. Konačnih 5:1 u ovom duelu postavlja Vuk Tešić 14 minuta prije kraja utakmice. Zvijezda je nakon ove pobjede na 60 osvojenih bodova uz gol razliku plus 40, a triumf kontra Zrinskog bio je 19. ove sezone. Glavni konkurent Zvijezde Sloboda je tražila put do svoje 18. pobjede i to u gostima protiv Željezničar Sport tima. Gosti su u ovom duelu imali sreću da su jako rano stigli do početne prednosti, praktički iz prvog napada. Brzu akciju je završio Ahmed Dedić. Problemi za domaći sastav su se udvostručili već u 10. minuti, kada je nespretnom intervencijom Đorđe Đogić zatresao mrežu svoje ekipe. Isti igrač još jednom postiže gol u ovom susretu, ali ovaj put pogađa protivničku mrežu. Ovim efektnim golom se iskupio za ono što se dogodilo u 10. minuti utakmice. Iako su 2 minute ranije gosti ostali sa čovjekom manje, iako su igrači Željezničar Sport tima imali nekih 30 minuta da eventualno dođu do izjednačenja, rezultat se do kraja utakmice nije promijenio. Mladost Doboj Kakanj na svom terenu savladala Široki Brijeg 2:0. I u ovom duelu smo jedan gol vidjeli nakon slobodnog udarca, i to onoga koji je izveo Anes Hrustanović u 22. minuti. Drugi gol su domaći igrači postigli u 65. minuti, a strijelac je bio Safet Čago. Jednu od najzanimljivijih utakmica ovog kola su odigrali Radnik i Sarajevo. Mlada ekipa iz Sađića je nakon preokreta osvojila sva 3 boda. Gosti su već u prvom poluvremenu 2 puta vodili, ali je domaća ekipa u drugom dijelu ostvarila pobjedu. Idemo redom. Igrala se 9. minuta kada Irman Sejmenović pogađa za 0:1. Radnik uzvraća 12 minuta kasnije, sada je na drugoj strani pogodio Nurullah Harbaš. Na poluvrijeme će se ipak otići sa prednošću Bordo tima. Tarik Ramić u 35. minuti se pobrinuo za drugi gol svoje ekipe u ovom duelu. Ipak u drugom poluvremenu Radnik pravi preokret. Prvo je Mithat Novalić, drugi put u ovom susretu vratio utakmicu u egal. Potpuni preokret kompletirao je 14 minuta prije kraja Etem Šupuk golom za 3:2. Pored Slobode, pobjedu na gostujućem terenu ubilježila je ekipa Rudara iz Prijedora. U klupi na Vrbasu Rudar je osvojio 3 izuzetno važna boda. Zanimljivo, i u ovom susretu gosti su najveći dio posla obavili u prvom poluvremenu. Alem Suljić je u 25. minuti bio strijelac prvog gola za goste. 8 minuta kasnije Jozef Amoa nakon duplog pasa postiže gol za velikih 0:2 u tom trenutku za Rudar. Domaći sastav jeste u 55. minuti prepolovio zaostatak zahvaljujući Džafi Hadžiću, ali do izjednačenja klupa nije stigla. Jedinu utakmicu bez golova u ovom kolu su odigrali Borac i Velež. Imao je neke svoje prilike Borac, baš kao i Velež, ali je susret završio na kraju nepopularnim rezultatom.
Situacija je vrlo zanimljiva prije posljednjeg kola. Zvijezda 09 gostuje u Mostaru ekipi Veleža, dok je Sloboda trebala ugostiti Olimpik, ali zbog novonastale situacije za Tuzlake je sezona završena i oni su već 3 boda uknjižili. Kada je u pitanju borba za opstanak, glavni konkurenti gostuju Radnik koji je na 22 boda putuje u Prijedor. Grupa će također ugostiti Širokom Brijegu, a Mladost Željezničaru. Mladost ima 26 bodova, Krupa 25, a jedini klub koji je domaćin u ovom kolu u ovom društvu, to je ekipa Veleža sa 24 osvojena boda.